Pointera je napunio 30 godina i vi ste pozvani na žurku. Od pokretanja 1990. godine cilj Interrega je stimulisanje prekogranične saradnje putem inicijativa u zajednici. Vremenom, ovim programa je proširen kako bi obuhvatio saradnju između zemalja i regiona na suprotnim krajevima Evropske unije. Interreg danas nudi niz različitih fondova sa ciljem osnaživanja lokalnih vlasti širom Unije i izvan nje. Na projekte u okviru Interrega je utrošeno skoro 30 milijardi evra, od Grčke do Azorskih ostrva te na krajnjem severu do Arktika. Primera radi, u Hrvatskoj i Srbiji je sproveden projekat koji je olakšao pristup zdravstvenim i uslugama socijalne zaštite za ugrožena lica sa obe strane granice. Drugim projektom su zaštićene otvorene zelene površine zahvaljujući uspostavljanju transnacionalne mreže gradova u Alpskom regionu. Više od 1000 učesnika u projektu EU Regio Experience je tražilo mogućnosti za pronalazak posla u pograničnoj oblasti između Nemačke i Holandije. Ove i druge zajednice su kroz saradnju pronašle zajednička rješenja za zajedničke izazove. Kreiranjem programa koji odgovaraju potrebama svakog regiona, Interreg sagledava širu sliku. I vi možete postići jedinstvo u Uniji i graditi mostove izvan nje. Šta nam donosi narednih 30 godina? Pridružite nam se i saznajte.